Saradnja spomen zbirke Pavla Beljanskog i prečkolske ustanove Radosno detinjstvo počela je 2007. projektom Tačka do tačke, u kome je učestvovao veliki broj dece prečkolskog uzrasta. Rezultiralo je praksom održavanja redovnih godišnjih dečijih radionica i izložbi radova. Nakon ovog programa uspešno je realizovano još 7 projekata namenjenih najmlađoj publici. Potpisivanjem novog ugovora o saradnji praksa se nastavlja. Značajno je da je tokom proteklih 7 godina kroz ove edukacije prošlo preko 3000 dece sa svojim vaspitačima i stručnim saradnicima iz likovnog vaspitanja. To je naravno izuzetno značajno za našu decu, pošto se na taj način upoznaju sa likovnom umetnošću, a možda nekad jednog dana i neko od njih postane veliki umetnik. Početkom oktobra počeće nove dečje radionice u spomen zbirci Pavla Beljanskog pod nazivom Vidosava, slikarka osobenog poteza. To je jedna izuzetno interesantna slikarka sa vrlo zanimljivom porodicom, znači vrlo zanimljivim životom, nažalost kratko je živela, preminula je 1913. godine i zanimljivom pričom o tome kako su uopšte njene slike otkrivene i kako su došle u spomen zbirku. Znači, jedna priča koja može da podstakne decu da maštaju i da rezultate tog svog maštanja prenesu na papir. Izložba dečijih radova biće postavljena u januaru, a deca mogu sa mamama doći 8. marta.